Vlada je predložila i formiranje dvije takozvane interresorne grupe koje će raditi na sagledavanju stanja sa stanovišta okrupnjivanja dionica i sa stanovišta stvaranja uslova za iznalaženje strateškog partnera. A ovo sve govorimo da smo mi razgovarali o 3 mjeseca nekog perioda u kome ne bi bilo štrajka, u kome bi ove dvije grupe radile svoj posao, jer svaki štrajk ruši ugled firme i dovodi do većih problema. A da mi nakon toga vidimo što kaže gdje smo, šta smo, koji su to uslovi, da li su ispunjeni, da onda firma radi punim kapacitetom. Podsjetimo, radnici Živiničkog konjuha su posljednju plaću primili za novembar prošle godine. Jedno od pominjanih rješenja za spas 700 radnih mjesta je kredit Razvojne banke Federacije, zašto konjuh ne ispunjava uslove. Uprava konjuha traži i promjenu kriterija, ali je zato, kako je rečeno, malo šansi.